I Duha Svetoga. Milost i mir Gospodina našega Isusa Krista, ljubav Boga Otca i zajedništvo Duha Svetoga sa svima vama. Draga braće i sestre, dragi hodočasnici, okupili smo se da slavimo nekrvnu Kristovu žrtvu i da slušamo njegovu svetu riječ, da bismo dostojno slavili ova sveta otajstva Euharistije, pokajmo se za svoje grijehe.